tektonske promjene na političkoj sceni jesu za očekivati nakon što imate potpunu smjenu hibridnog režima i partije koja je dominirala u takvom sistemu, kaže predavač na Univerzitetu Donja Gorica i politikolog Predrag Zenović. Zato dodaje očekuje period pravog tipičnog višepartijskog sistema. Mislim da ono očekivanje da imate jednu veliku političku grupaciju koja će naglo steći veliko povjerenje, da makar u ovom trenutku nije nešto što će se zapravo desiti. Doći će do određenog ukrupnjavanja, ali ne takvog da opet imamo sistem sa dominantnom partijom. Dakle, Crna Gora je prošla put od jednog de facto jednopartijskog sistema i nakon višestranačja do jednog dvopartijskog sistema tako krajem 90. godina, da bi onda ušla u jednu fazu, kontinuiranu fazu političko-partijskog sistema sa dominantnom partijom. I taj se sistem očigledno srušio svim ovim izborima. To istovremeno znači, objašnjava Zenović, da ne možemo očekivati jedan period apsolutne stabilnosti nakon izbora 11. juna. Partije će morati da prave kompromise, što znači i dinamičnu političku scenu. Ovakav razvoj unutarpartijskog i interpartijskog partijskih odnosa po mom sudu ne ide u prilog nekakvoj stabilnoj vladi u budućnosti, budući da dolazi do tog raspačavanja, da dolazi do nekih čak i krupnih reformskih procesa koji će u krajnjoj liniji opet dovesti do neke vlade u kojoj će biti puno kompromisa, u kojoj će dakle morati se da se ulazi sa puno nekakvih usaglašavanja, a to će se opet sve nužno odraziti na stabilnost buduće vlade. Međutim, to su sve prirodni demokratski procesi jednog društva koje izlazi iz hibridnog režima u demokratiju. Građani su, kaže, poslali poruku da nisu dovoljne samo demokratske promjene vlasti, već i generacijske promjene, pa sada imamo penzionisanje stare garde političara iz različitih stranaka. To je jedna lekcija koju su sve političke partije dobile u ovom procesu, bilo da su bile pozicione ili opozicione. Prosto su vidjeli da je sa takvom jednom retorikom, ali s tim ljudima koji su prosto u jednom svom vremenu dali sve što su mogli ili mislili da treba, da je sa tim ljudima nemoguće dalje ići, i došlo se do te neke ideje da je potrebna i generacijska promjena. I mislim da je to ono što se dešava političkoj i društvenoj eliti Crne Gore, dakle generacijska promjena. Zenović je odao priznanje Demokratskom frontu na doprinosu promjenama sa svim vrlinama i manama u tom procesu, ali raspad te koalicije vidi kao očekivan jer su dostigli limit. Mislim da je bilo dobro da se ta formula desila i da je prosto ona negdje izgubila svoj potencijal za dalje političko djelovanje i da je ovo negdje bio prirodan tok. Da li je ovo dobar tajming za sve te konstituente, to je drugo pitanje. Mjesec dana pred izbor je vrlo kratak period da njihovi birači, koji je značajan broj, dakle, u tom cjelokupnom okviru, da prihvate tu informaciju, da podrže takav razvoj situacije, to je već neko drugo pitanje. Mimo ilaženje su sve vidljivija i u pokretu Evropa Sad. Budući da je to partija koja će biti okosnica neke buduće vlade i vlasti, do tih pitanja mora doći. Jasno je da postoje razlike u senzibilitetu, vjerovatno i u nekakvom programsko-ideološkom pogledu koji postoji između lidera unutar samog pokreta Evropa Sad, i vjerujem da su to izazovi koji su važni za ovaj pokret i koji čiji rasplet će u mnogome odrediti i njihov uspjeh na izborima koji predstoje. Komentarišući izbornu listu DPS-a, Zenović je poručio da je u pitanju značajan reformski iskorak ove partije, budući da se tim ljudima ne može zamjeriti isto što i prethodnoj generaciji koja je vodila stranku. Ostaje međutim pitanje kako će na to reagovati biračko tijelo.